Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se danas u Beogradu sa ministrom spoljnih poslova Kube Brunom Eduardom Rodriguesom Pariljom. Vučić je rekao da mu je neizmjerna čast i posebno zadovoljstvo što ima priliku da odlikuje ministra spoljnih poslova Kube ordenom srpske zastave prvog stepena, imajući u vidu lične zasluge zalaganja i doprinos očuvanju srpsko-kubanskih odnosa. Pozvao sam predsjednika Diaza Kanela da posjeti Srbiju. Koristim ovu priliku da izrazim izraze najdublje zahvalnosti zbog podrške očuvanju suvereniteta i integriteta Republike Srbije, rekao je Vučić. Naglasio je da će Srbija nastaviti da se protivi sankcijama Kubi i da Kuba uvek može da računa na podršku Srbije. Ministar spoljnih poslova Kube izrazio je zahvalnost predsjedniku Srbije Aleksandru Vučiću kao i kolegi Nikoli Selakoviću, rekavši da orden prima u ime naroda Kube, a ne lično. Imali smo jednu groznu epizodu, međunarodna zajednica ne može dozvoliti da se zaboravi tragedija koju je NATO vodio protiv Srbije 1999. godine. Veliki komandant Fidel Castro je u tim teškim momentima bio sa vama i uz vas, kao i što je Kuba bila na strani pravde. Imamo jednu čvrstu i istorijsku posvećenost miru, nezavisnosti, poštovanju teritorijalnog integriteta i suvereniteta države, pravde, promovisanja dijaloga i saradnje na međunarodnom nivou i poštovanje međunarodnog prava. Nakon 120 godina diplomatskih odnosa koji nikada nisu bili prekinuti, i ovog puta potvrđujemo da želimo da produbimo istorijske odnose koji vezuju naše bratske narode, rekao je Parilja.